Biodiverzitet Pešterskog regiona je jedinstven u Evropi. Ovo je idealna prilika da kroz radionice i razne edukacije budućim ekovodičima predstavimo cilj projekta, a to je unapređenje znanja ljudi koji se bave turizmom, rekla između ostalog profesorica Jasmina Mačgalj. Cilj ovog našeg predavanja jeste bilo da se prezentuju ti prirodni potencijali, prvenstveno mislimo na ostatke prašume, na relikne vrste, na ugrožene vrste, na vlažna staništa, danas inače dan močvara, pa eto nekako se uklopilo i ovo predavanje. Cilj je također da polaznike, odnosno ljude koji su bili na jednom od četiri predavanja vezano za obuku, da mi njih edukujemo, da oni budu edukatori danas sutra posebnim ciljnim grupama prirodnjaka koji će dolaziti iz edukativnog obrazovnog sektora, istraživačkog sektora, a možda prvenstveno za ljubitelje prirode i one koji su shvatili da je povratak prirodi pravo rešenje, da posle svih ovih turbulencija koje smo prošli sa pandemijom, da je pravi lek u prirodi, a Pešterski region zaista predstavlja jednu pravu prirodnu biokliniku. Naš cilj je ovde da turističke radnike, turističke vodiče i predstavnike turističke agencija, koji će ukupno na obuci imati 20, naučimo malo više o biodiverzitetu Pešterske visoravni i o sisarima, malim i sitnim životinjama, i samim tim da oni u nekoj budućnosti mogu kvalitetnije upravljati turističkim destinacijama i kvalitetnije raditi sa turističkim grupama i turistima koji dolaze kod nas. Mi hoćemo da sakupimo sve ono što su neke prirodne vrijednosti ovog prekograničnog regiona, što je to neka ponuda koja se nalazi u ovom prekograničnom regionu. Negdje smo usmjereni na biodiverzitet, tako da sve ono što je raznolikost prirode u ovom regionu bit će na neki način zaokruženo u jednu ponudu koju ćemo mi predstaviti u formi nekih, mi to zovemo projektno itinerera, to su stvari turistički itinereri, gdje bi mi mogli to da kasnije, u kasnijim fazama projekta i nakon realizacije projekta zapravo da ponudimo turistima koji su zaljubljenici u wildlife turizam. Pored ovog programa razvoja ljudskih resursa angažovanih u turizmu u okviru ovog projekta će biti realizovano i mapiranje i opremanje turističkih staza, promocija seoskih domaćinstava kao i mnogo drugih aktivnosti vezanih za razvoj i promociju turističkih destinacija pograničnog regiona.